Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 17. januar. Prema najnovim preliminarnim podacima Republičke izborne komisije na referendumu je glasalo ukupno 1.960.636 birača, a posmatrano po regionima građani su u svim osim u Beogradu podržali ustavne promene. Prema podacima objavljenim danas na osnovu 98,8% obrađenih glasačkih mesta, odnosno 98,25% glasačkog tela, na referendumu je opciju da zaokružilo 59,72%, a ne 39,25%. Od ukupnog broja glasača na teritoriji opštine Stara Pazova, koji prema podacima upisanim 16. januara iznosi 55.323, juče je na referendumu svoje glasačko pravo iskoristilo 18.785 ili 33,96% građana sa pravom glasa. Obrađeni su podaci sa svih 53 izbornih mesta, a prema preliminarnim rezultatima opštinske izborne komisije, građani Staropazovačke opštine su se juče na referendumu sa 61,77% izjasnili za promene u delu Ustava koji se odnosi na oblast pravosuđa, dok procenat onih koji su zaokružili ne iznosi 37,49%. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su ovog vikenda prilikom kontrole saobraćaja otkrili nekoliko vozača koji su upravljali putničkim automobilima bez izdate vozačke dozvole pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i alkohola, od kojih je jedan vozio sa čak 3,83 promila alkohola u organizmu. 45-godišnji muškarac koji je upravljao automobilom Zastava Florida sa 3,83 promila alkohola u organizmu zaustavljen je u Irigu. Nakon zadržavanja do 24 časa vozač je priveden nadležnom prekršajnom sudiji koji mu je za prekršaj nasilnička vožnja izrekao novčanu kaznu od 120.000 dinara, 15 kaznenih poena i zabranu upravljanja automobilom u trajanju od 9 meseci. Patrola je u Staroj Pazovi zaustavila 51-godišnjeg muškarca koji je upravljao Mercedesom pod uticajem metadona i tableta sa liste psihoaktivnih supstanci. A u Starim Banovcima 26-godišnjaka koji je vozio motocikl pod dejstvom kanabisa. U Novim Banovcima je otkriven 19-godišnjak koji je vozio Volvo pod dejstvom kanabisa, a u Belegišu je zatečena 20-godišnja devojka da upravlja Citroenom pod uticajem kanabisa i amfetamina. Njima je određeno zadržavanje do 12 časova i zbog prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci privedeni su nadležnom prekršajnom sudu. U Novoj Pazovi zatečen je 33-godišnjak koji je upravljao Golfom bez izdate vozačke dozvole. U Staroj Pazovi 20-godišnji vozač Citroena, u Starim Banovcima 17-godišnji maloletnik koji je vozio Juga, a na području Sremske Mitrovice 22-godišnji vozač Opela. Nakon zadržavanja do 12 časova oni su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama koji su im zbog neposjedovanja vozačke dozvole ni za jednu kategoriju motornog vozila izrekli odgovarajuće novčane kazne. Apelujemo na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Kućna izolacija za obolele od COVID-19 od sutra će biti 10 dana umesto dosadašnjih 14 dana i prekida se bez PCR testa, izjavila je članica kriznog štaba i direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić. Ona je za Tanjug pojasnila da ukoliko pacijenti žele ranije da prekinu kućnu izolaciju, kontrolni PCR mogu da urade posle 7 dana i on je besplatan, odnosno radi se o trošku države. Situacija sa koronavirusom u Staropazovačkoj opštini i dalje je nepovoljna. Broj pregleda kao i brojevi testiranih i pozitivnih sugrađana su i dalje visoki. Kliničke slike pacijenata su lakše u odnosu na prethodne talase i na dnevnom nivou se uputi maksimalno 5 osoba u druge ustanove. COVID ambulanta radi u 2 smene sa 4 lekara. Iz Doma zdravlja dr. Jovan Ivanović Zmaj potvrđuju da su gužve u COVID ambulanti, ali ističu da svi sugrađani koji dođu budu i pregledani.
pregledani i testirani ukoliko za tim postoji potreba. Kako bi se izbjeglo unošenje virusa u prostorije doma zdravlja u takozvanu zelenu zonu, svaki pacijent sa bilo kakvim simptomima koji podsjećaju na koronavirus najpre se šalje u COVID ambulantu na testiranje. Lekari apeluju na izbjegavanje gužvi, poštovanje protiepidemijskih mera i na vakcinaciju. Učenici osnovnih škola u autonomnoj pokrajini Vojvodini danas su krenuli na nastavu posle završenog zimskog raspusta. Nastava će biti realizovana kroz neposredan rad u školi, saopštilo je ranije Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Srednjoškolci u Vojvodini će od danas nastavu pohađati po kombinovanom modelu i bit će podeljeni u dve grupa. Obavezna je upotreba zaštitnih maski za sve zaposlene, učenike i ostale sve vreme tokom boravka u školama. Komercijalni saobraćaj brzom prugom na relaciji Beograd-Novi Sad biće pušten u martu, najavio je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović. Faza dinamičkog testiranja te novoizgrađene pruge kreće danas, zbog čega će do 4. februara biti obustavljen saobraćaj u periodima od 6.30 do 17.30 sati, saopštile su infrastrukture Železnice Srbije. Momirović je naveo da će se tom brzom prugom od Beograda do Novog Sada stizati za pola sata, u perspektivi do Subotice za sat i po, dok će putovanje do Budimpešte biti 3,5 sata. Do Novog Sada će saobraćati najmoderniji Stadlerovi vozovi sa brzinama do 200 km na sat. Na celoj deonici od Stare Pazove do Novog Sada u okviru projekta izgradnje brze pruge pod visokim su naponom vodovi, kontaktne mreže i kablovi elektroinfrastrukture, upozorava kompanija ruskih železnica RŽD International. Započeta je procedura puštanja vodova kontaktne mreže pod električni napon od 25.000 volti. Budite oprezni i držite rastojanje od najmanje nekoliko metara, poručuju RŽD International. Svaki prilazak kontaktnoj mreži i otvorenoj pruzi je opasan po život i zdravlje, navedeno je u saopštenju. Ženska streljačka reprezentacija Srbije osvojila je bronzanu medalju vazdušnom puškom u slovenačkom gradu Ruše. Naša reprezentacija je u borbi za treće mesto pobedila reprezentaciju Hrvatske rezultatom 16-2, dok su Poljakinje osvojile zlatnu medalju pobedivši u finalu reprezentaciju Bugarske. Reprezentacija Srbije činile su Marija Malic, strelkinja streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove, Teodora Vukojević i Andreja Arsović. U pojedinačnoj konkurenciji Arsovićeva je osvojila zlatnu medalju za reprezentaciju Srbije u ženskoj konkurenciji vazdušnom puškom. Dušan Lajović uspešno je počeo nastup na Australijan Openu, a posle pobjede nad Mortonom Fučovićem razvio je srpsku zastavu sa likom Novaka Đokovića i porukom "Sviđalo vam se ili ne, najveći svih vremena". Lajović je tim činom podržao svog kolegu iz reprezentacije Novaka Đokovića, koji je u nedelju deportovan iz Australije posle presude Federalnog suda da podrži odluku ministra da ukine vizu najboljem teniseru sveta. Duci je posle velike borbe sa 3-2 u setovima savladao Martona Fučovića, a zanimljivo je da je Mađar jedan od tenisera koji je javno rekao da ne želi Đokovića na Australian Openu. Lajović je u narednom kolu čeka meč protiv 31. favorita mlado Carlosa Alcaraza. Sutra na severozapadu Srbije pretežno sunčano. U ostalim krajevima u prvom delu dana umereno do potpuno oblačno, još ujutru u brdsko-planinskim predelima ponegde sa slabim snegom, a posle podne se očekuje razvedravanje. Vetar umeren i jak severozapadni, posle podne u slabljenju. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, a maksimalna dnevna do 7 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.